Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak koji je vezan za binomne koeficijente. Potrebno je da nađemo koliki je odnos binomnih koeficijenata u stepen x na 1007 u razvojima binoma 1 plus x na 2014 i 1 plus x na 2013. Dakle, ako imamo neki binomni koeficijent ovako n nad k, opšta formula za njegov razvoj je da je to jednako n faktorijel kroz k faktorijel puta n minus k faktorijel. Drugim rečima, ako imamo koeficijent uz stepen x na 1007, to će značiti da će nama k biti 1007. Ovde u ovom prvom slučaju imamo 1 plus x na 2014, znači n će biti 2014. Nama će u ovom prvom slučaju biti potrebno da nađemo koliko je 2014 nad 1007, znači ovo nam je n, ovo nam je k. I to menjamo u ovoj formuli, znači umjesto n pišemo 2014, dakle 2014 faktorijel kroz k faktorijel, to je 1007 faktorijel puta 2014 minus 1007 faktorijel. To je dalje jednako 2014 faktorijel kroz 1007 faktorijel puta 2014 minus 1007 je takođe 1007, znači ovdje imamo 1007 faktorijel. To je prvi deo koji je bio potreban da se nađe, drugi je da nađemo, sada imamo situaciju da ovo 2013 taj stepen da je n, a da je k 1007, znači onda bi to n nad k bilo jednako 2013 kroz 1007, a to je dalje jednako po formuli n faktorijel, to je 2013 faktorijel, kroz k faktorijel je 1007 puta n minus k faktorijel, znači bilo bi 2013 minus 1007 pa faktorijel, to je kad izračunamo 2013 faktorijel kroz 1007 faktorijel, puta ova dva kad se oduzmu dobije se 1006, dakle bit će 1006 faktorijel. Dakle, potrebno je da se nađe odnos binomnih koeficijenata, čim kaže odnos, bit će 1 prema drugi ili 1 podeljeno sa drugim, 1 kroz drugi. Ajde, mogu ovaj prvi da uzmem da je on, na primer, neko slovo, recimo veliko M, a da je ovaj veliko N. I onda bi taj odnos m kroz n bio jednak. Imaćemo dvojne razlomke, dakle ovo m smo rekli da je 2014 faktorijel kroz 1007 faktorijel puta 1007 faktorijel, a ovaj drugi n to je 2013 faktorijel kroz 1007 faktorijel puta 1006 faktorijel. Ovde ako, s obzirom da je sve sa znakom puta, svuda imamo neko množenje, možemo da skraćujemo jedan spoljašnji, jedan unutrašnji. Recimo ovdje imamo spoljašnji 1007 faktorijel, možemo ga skratimo s ovim 1007 faktorijel koji je unutrašnji. Onda možemo skratimo ovo 1006 faktorijel sa 1007 faktorijel, ovdje se bukvalno skrati samo ovaj znak uzvika i ostaće 1007. I možemo skratimo 2013 faktorijel i 2014 faktorijel sa 2013 faktorijel, ovde će ostati 1, a ovde će gore ostati 2014, dakle samo skratimo faktorijel. I dobit ćemo da je zapravo m kroz n jednako, dole su ove sve jedinice, znači dole smo imali 1 kroz 1 puta 1, a gore nam je ostalo 2014 kroz 1 puta 1007. Znači ovo 1 puta 1 kroz 1 puta 1 i to nema potrebe dalje da se piše. Dakle, pišemo samo ovo, da to će dalje biti jednako 2014 kroz 1007, a to je jednako 2. To može se, kad se podeli, dobije se 2. Dakle, odnos ovih binomnih koeficijenata je 2, zaokružujemo odgovor pod B. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.